أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Draga poštovana braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Prema našem dogovoru i informaciji koju ste dobili prilike pre nekih 10-15 dana, mi danas imamo predavanje uvaženog musafira, gosta iz Bosne, gospodina Sefudina Tokića, koji je danas naravno u pratnji svoje životne saputnice Hanume Jasmine, koja njega prati na svakom njegovom predavanju i po Bosni kada su u bošničkoj dijaspori i tako dalje, tako da i nju selamimo i želimo im dobrodošlicu. I naravno danas je ovdje Ishak Efendija Mirtović, koga mi svi dobro poznajemo, organizator hađa. Neke naše hađije su u njegovoj organizaciji išli na hađ, umru i tako dalje. I naravno danas je sa njima zajedno došao i gospodin Mohamed Mahmutović Kiževi, čini mi se iz Krajine. Inače živi i radi u skandinavskim zemljama. On je na proputovanju, bio je u Ljubljani, sinoć je bio u Beču, sinoć smo se vidjeli, bili smo prisutni na predavanju koga je Sefudin Tokić održao i moram vam priznati da sam ja, naravno kao i vi svi, koliko volite ili koliko volimo Bosnu, ja sam je od sinoć još više prigrlio, još je više volim, dakle nakon onoga što sam čuo, a nadam se da će današnji govor i predavanje koje će nam naš gost održati ostaviti isti takav utisak. Naravno, i u kontekstu ovog kuranskog ajta koga nam je šejh Ilmaz na početku proučio, ja ću samo prijevod, gdje Allah dželešanuhu kaže: među vama uvijek mora biti jedna grupa ljudi koja će upućivati na dobro, a koja će odvraćati od zla. Naravno, ono što ćemo danas ako Bog da čuti, ide u tom kontekstu, ide u tom smjeru. Želim da vam se zahvalim što ste se u ovolikom broju danas odazvali ovdje i da poslušamo našeg uvaženog gosta. Ali prije toga dozvolite mi da ja samo nekoliko, jer sam sinoć ove informacije od kolege preuzeo, da vas upoznam sa ličnošću našeg musafira, kako bismo znali to danas pred nama ovdje, jeli, stoji. Sefudin Tokić je rođen 1959. godine u Gradačcu, gdje je završio osnovnu i srednju školu. Farmaceutski fakultet i postdiplomski studij iz oblasti prirodnih lijekova završio je na Univerzitetu u Sarajevu. Autor je i koautor preko 40 naučnih radova i kongresnih saopštenja iz oblasti hemije i prirodnih podataka. Jedan je od osnivača Helsinškog komiteta Bosne i Hercegovine, Foruma građana Tuzle, Bošnjačkog pokreta za ravnopravnost naroda i Svjetskog bošnjačkog kongresa. Na njegovu inicijativu Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine ukinuti su prefiksi srpski za 13 opština i gradova u Republici Srpskoj. Kao predsjednik Bošnjačkog pokreta predvodio je kampanju "Bitno je biti Bošnjak", a u vezi popisa stanovništva u Bosni i Hercegovini oženjen je i otac troje djece. Eto, to su ovako neki najosnovniji podaci, a naravno u tog svog obraćanja naš gost će vas upoznati gdje sada trenutno živi sa svojom porodicom, u kakvom je ambijentu, atmosferi, da ne bi dalje dužio, ja gospodinu Sefudinu dajem riječ da nam se obrati. Selam aleikum, braćo i sestre. Posebno mi je zadovoljstvo da danas mogu ovdje sa vama podijeliti priču o sadašnjosti, budućnosti, a i nekim detaljima prošlosti naše jedine domovine Bosne i Hercegovine. Ističem to jedine naše, jer Bošnjaci, bošnjački narod je
odgovoran za sudbinu Bosne i Hercegovine, bošnjački narod je očuvao Bosnu i Hercegovinu i Bosna i Hercegovina je naša matična država svih Bošnjaka, bez obzira gdje živjeli na zemaljskoj kugli. I svaki Bošnjak, bez obzira na stečena ovo dunjalučka materijalna sredstva, opskrbu koju ima, mora biti svjestan da budućnost njegova, njegove djece i budućih pokoljenja zavisi od opstojnosti, stabilnosti i budućnosti Bosne i Hercegovine. Bez opstanka Bosne i Hercegovine ni jedan Bošnjak nema dobru perspektivu. Mi smo svjedoci da i puno veći narodi koji nemaju svoju državu, koji nemaju svoj nacionalni identitet, sačuvanu svoju kulturu, jedinstvo, nisu opstojali u ovom svijetu. Ima koliko bilo konvencija o osnovnim ljudskim pravima i sloboda, raznih deklaracija, međunarodnih propisa, na ta prava međunarodnog svjetskog poretka mogu računati samo organizovani narodi. Narodi koji imaju svoju državu. Navešću vam jedan primjer bez želje da izazivam bilo kakve reakcije ili pozitivne ili negativne prema tom narodu. Kurda danas u svijetu ima preko 100 miliona. Na jednom prostoru, kompaktnoj teritoriji dijelova Turske, Irana, Iraka i Sirije ima im preko 25 miliona. Danas oni ne mogu računati na bilo kakva prava iz ovih konvencija i svih garantovanih ljudskih prava i sloboda. Slično je i sa Palestincima. Palestince spominjem upravo sa željom da vas upozorim da postoje ozbiljni pokušaj i namjere palestinizacije bošnjačkog naroda. Pogotovo poslije popisa stanovništva. Na popisu stanovništva Bošnjaci su apsolutno većinski narod u Bosni i Hercegovini. I od tada je intenzivirana aktivnost na reafirmaciji planova podjele Bosne i Hercegovine, uvođenja takozvanog trećeg entiteta, odnosno definisanja Bosne i Hercegovine na način da postojeća Republika Srpska pripada samo Srbima, a da se federacija treba podijeliti između bošnjačkog i hrvatskog naroda, pri čemu i Bošnjaci prema sadašnjoj teritorijalnoj mjestu življenja u stvari imali dolinu rijeke Bosna i neke druge krajeve koji bi u ukupnom procentu teritorije iznosilo oko 25% teritorije države Bosne i Hercegovine, što ništa drugo nije nego vas, dakle, poruka, vas Bošnjaka može biti 60% u Bosni i Hercegovini, ali vaš je životni prostor 25% Bosne i Hercegovine i vi ste tu ograđeni, izolovani, palestinizirani. To su ozbiljni pokušaj. Na tome intenzivno rade dva politička brata, Dragan Čović i Milorad Dodik. Intenzivno i to bestidno radeći, Dragan Čović je zaboravio sve žrtve hrvatskog naroda koji su zajedno sa Bošnjacima ubijani u masovnim genocidnim dešavanjima i politikama od 92. do 95. On je zaboravio da je Posavina historijsko mjesto življenja bosanskih Hrvata i jednostavno postao sljedbenik Tuđmanove politike, one Tuđmanove politike koje je s Miloševićem dogovorio tu podjelu, pokušao se to Karadžić Boban, prije toga u istoriji 39. neke godine to su želili Cvetković Maček i tako dalje i tako dalje. Naravno, mi ne trebamo brinuti za budućnost bošnjačkog naroda, niti Bosne i Hercegovine, ako smo jedinstveni i ako smo snažni.
Želio bih nekoliko riječi reći o jedinstvu. Znate, u izbornoj kampanji svi su pozivali na jedinstvo. Ali niko nam nije tako jasno rekao kud to on vodi, koji su to politički ciljevi, pa da mi krenemo negdje. Ne možete nigdje stići ako ne znate gdje ste krenuli. Nažalost, mnogi danas politiku u Bosni i Hercegovini vode na način što bi bilo dobro da Srbi opet zavole Bosnu i Hercegovinu, pa da ko živimo ko ranije i tako dalje. To su iluzije, zablude koje bošnjački narod može platiti novim genocidom, 12. genocidom. Jer ne trebate zaboraviti da četnička ideologija, politika, koja je vladajuća politika u genocidnom entitetu Republike Srpske, otvoreno daje poruke takve. 15. februara ove godine, dakle prije nekoliko sedmica, u svi 63 opštine manjeg BH entiteta održane su smotre povodom takozvane krsne slave ravnogorskog četničkog pokreta, jedinica, četnički jedinica, sa oružjem, sa noževima, s porukama i pjesmama da se spremaju ponovo klat Bošnjake. I oni će to uraditi ukoliko mi ne obezbijedimo jedinstvo naše politike, jedinstvo oko Bosne. Oko Bosne kao naše države. Bošnjaci, nažalost, imaju jednu vrstu inferiornosti. Ja često na ovakvim skupovima kažem Bošnjacima, recite Bosna i Hercegovina, svaki Bošnjan kaže, Bosna i Hercegovina je moja država. I neki gledaju u mene ovako, kaže, gospodine Tokiću, malo kaže, nezgodno, što je nezgodno? Pa kaže, šta ako Srbin kraj mene kaže i moja je? Onda nema problema. Onaj ko kaže i njegova i jeste i njegova. Ali mi više nemamo pravo zbog majki, sestara, kćerki, bošnjački, koji su izolovani najvećim pogromom silovanja, zločina, kao muškarci, kao bošnjaci, buduće generacije izložiti takvim zločinima i zulumima. Mi moramo učiniti na ovom dunjaluku svako od nas sve što može da naša država Bosna i Hercegovina bude jača, svaki danom jača. Ona nije država, ona ima 1000 mahana, ali mi nemamo druge. Ona nije država kao Austrija, koja je organizovana država i koje možemo reći obaveza države da brine o građaninu, da brine o ne znam ja što. Ona je naša i moramo je voljeti kao što volimo svoje dijete, pa onda dijete razumiješ i kad napravi nešto ružno, razumiješ ga, oprostiš mu i tako dalje. I hraniš ga da odraste, da tako dalje. Takav odnos moramo imati i prema našoj Bosni kao državi i prema našem narodu. Posebno prema svim pripadnicima naroda. 100 godina naš narod nije smio reći da govori bosanski jezik. I nije smio reći da su Bošnjaci. 100 godina. I to su nam zabranjivali oni koji su od skora, u istoriji 100-150 godina, mal period, od skora postali Srbi i Hrvati. Ne trebamo vas podsjećati, nadam se da prije 150 godina prema njihovim izvorima, Ilije Garašanina, Martića, Franjevaca, najpoznatiji njihovi i nacionalista, i ideologa, Vuka Karadžića, i srpski i hrvatski, prema njihovim tekstovima, oni govore u Bosni žive Bošnjaci, pravoslavne, katoličke, i doduše Ilija Garašanin kaže pogrešno muhamedanske vjere. Ti koji bi mi trebali pitati šta bi da vi, braćo Bošnjaci, odoste od bošnjaštva i Bosne, sad pokušavaju nama nametnuti osjećaj krivice, to se vi, kaže, izmišljate. Zbog toga Bošnjaci svoju snagu mogu crpiti, pored toga, hvala dragom Allahu da nas ima,
da genocidom što su oni raselili, opet se držimo te Bosne. Ali snagu moramo crpiti u obrazovanju, znanju. Moramo mi. Ako nema u školama učiti djecu o genocidu 92. i 95. pa ako možemo, a ima hvala Bogu da nas internet, o svih 11 genocida koji se dešava u proteklom periodu. Kultura sjećanja, pamćenja na pogrome, na zločine nad Bošnjacima su ko vakcina i prepreka za nove genocide. Čim zaboravimo jedan genocid, istorija je pokazala, slijedi drugi. Zbog toga ne smijemo zaboraviti. I uvijek moramo podsjećati. I čak se opirati onim političarima, pa i vjerskim službenicima, koji svaku prigodu, dženazu, obilježavanje stradanja Bošnjaka iskoriste, ne iz loših namjera, da kažu mi smo spremni oprostiti. Pazite, prvo nemaš pravo oprostiti, ko si ti da opraštaš? Druga stvar, niko od njih ne traži oprost. U oči Srebrenice, u oči Kozarca, u oči svi ti njihove televizije, istupi medijski i političara i akademske zajednice, četničke, srpske, puna je hvalisanja oni koji su napravili genocid. Veličanja zločina. Toga moramo biti svjesni. Jedinstvo ne treba graditi ni od kakvih političkih stranaka, pojedinac. Pratite njegov odnos prema Bosni, prema narodu i tako ocjenjujte. Jer oni su vrlo često u ovo dunjalučkoj borbi bavljenja politikom spremni neke stvari pretjerivati. Danas postoje dva vrlo važna političara Bošnjaka u Bosni i Hercegovini, koja se koristeći svoje medijske mašinerije, znate, oni imaju svoje novine, svoje televizije, svoje masovno jedan drugog časte, jedan govori ti si izdajnik, ti si špijun, ti si protiv Bosne, ti radiš za neke druge, ne radiš za Bosnu, ovaj drugi njemu odgovara preko svojih novina, ti si najveći kriminalac, šef mafije, ne znam nijaga, lopovi i tako dalje. A ja vam svjedočim, da želim reći imena, ja vam svjedočim da su ta dva političara prije 3-4 godine svaki dan sjedli zajedno i pili kafa i kafa satima i satima. Znači, ta baš priča ili nije tačna, ili bar možda pretjeruju priče. Ne trebamo mi se ujedinjavati ni oko stranaka, nego oko Bosne. Politički zreli narod, izrasli narod, takvi su Srbi. Ružno je što na ovom mjestu, ali upravo zbog jasnoći, hoću da citiram ratnog zločinca Karadžića u Hagu, on kaže, svaka baba srpska u najzabitijem selu zna šta je politika i država. I to je tačno. Nemojmo mi padati u zablude. Samo prošle godine sjećam se pa non stop pitanja. Hoće li pobijediti Ivanić ili će pobijediti Cvijanović? Sve jedno. Hoće li pobijediti Dodik ili Ivanić? Sve jedno. Bosić. Jeste vi uočili neku razliku koja je bitna za Bosnu, budućnost bošnjačkog naroda, odnosa prema genocidu? Nemaju. Srpska demokratska stranka je organizovala, provodila genocid, a Dodik je preuzeo da veliča i čuva rezultate genocida bolje nego ovi što su ovi uradili. Čemu je razlika? I oni se takmiče u tome. Ne, takmiče se oni u toleranciji. U tome ko će više uraditi za Bosnu, za prosperitet, nego ko će biti veći četnik. Oni se isvađaju tako. To nisu naše dileme. I mi ne zavisimo od njih. Mi zavisimo od onoga koliko ćemo se okrenuti sebi i koliko ćemo naučiti iz naše istorije. Zar treba 12. genocid da se desi Bošnjacima da nauče da ne treba čekati da Srbi zavole Bosnu i Hercegovinu? Navešću vam jedan primjer, primjer popisa. Sjećate se, prije 3-4 godine
sva bulumenta međunarodna digla se da mora se napraviti popis stanovništva. To uslov, ne može se ništa, kaže, ne može se planirati, mora se znati koliko u državi ima ovaca, krava, kokoši, kuća, njiva, potoka, rijek, stambeni jedinica, mora, kad ne može se ništa raditi, može se planirati. I Bošnjaci, naravno, bošnjački političari, bez obzira što su opirali, govorili, nije izvršen povrat ni imovine, ni izbjeglica, nisu nadoknađena šteta, obnovljene kuće ljudima tamo odakle su pobjegli od noža, genocida i tako dalje. Ne mora se popisati. I napravili su i zakon, nakaradan zakon, sve smišljeno protiv Bošnjaka, u kome su unaprijed projektovano da se Bošnjaci podijele, da moraju Bošnjaci se opredijeliti jesu li Bošnjaci, jesu li Muslimani ili Bosanci. Kako se opredijeliti? Ja sam i Bosanac jer pripadam državi Bosni i Hercegovini i Bošnjak sam jer toj naciji narodu pripada, ovaj Musliman. Ne, oni su to namjestili. Kad je krenulo popis stanovništva, ja imam dokumentaciju i dakle ovo odgovorno mogu ponoviti pred svim medijima i dokumentovati. Milione maraka su dali raznim nevladinim fondacijama da prave kampanju zbunjivanja Bošnjaka, pa su nastale one čuvene emisije. Dolazi popis stanovništva, kako će se Bošnjaci izjasniti, čujte naziv emisije. Dolazi popis stanovništva, kako... nijednu emisiju nisu napravili, dolazi popis stanovništva, kako će se Srbi izjasniti. Kako će se Hrvati, nego kako će se Bošnjaci, hoće li se Bošnjaci, pa ako su Bošnjaci, izjasnit će se kao Bošnjaci. Hvala dragom Allahu. U zajedničkoj aktivnosti prije svega naroda, a onda islamske zajednice, akademske zajednice, mi smo uspjeli taj popis uraditi na način da su oni već nama, popis je bio od 1. do 15. oktobra, već u decembru, početkom decembra, Dodik je išao kod Putina tamo, on je dao izjavu, bez obzira koliko je kojeg naroda, nije bitno to, bitno je da su svi konstitutivni. A kardinal Puljić, čestitajući katolicima Božić iste te 2013. godine, je rekao ovi Hrvata ima puno više nego što je popisan. I to su bili rezultati popisa. I obaveza je bila saopštiti etničku strukturu stanovništva prema njihovim planovima u aprilu 2014. godine. Nije se pojavilo u aprilu. Kaže, nezgodno je zbog izbora. Uticat će na izbor. Pa nije se pojavilo pred kraj. Da bi sad se pojavila razlog zašto se ne objavljuje to. Vlada Republike Srpske, to su neki mediji objavili, je zatražila da se uvede, a neki međunarodni takozvani faktori su to podržali, da se uvede princip nerezidentnih Bošnjaka. Vi ste nerezidentni Bošnjaci. Vidim u nekim pogledima pita šta je to. To ste vi. Bošnjaci koji su uspjeli izbjeći smrt, nož, logor, jamu, snajper, uspjeli preživjeti Allahovom voljom i izbjegli od tog pogroma i genocida u inostranstvo, vas 270.000 koji ste pored sve kampanje došli u Bosnu da se popišete na svoju imovinu, da kažete ovo je moja imovina, ja sam Bošnjak, govorim bosanski, vi ste nerezidentni i prema njihovim planovima oni hoće da vas izbrišu i strukture stanovništva Bosne i Hercegovine. Naravno da smo i predsjednik fondacije izbori 2013. godine, koja obuhvata sve bošnjačke institucije, uključujući islamsku zajednicu, profesor Lavić i ja smo održali niz sastanaka, održali smo jednu preskonferenciju, imali smo dosta oštre tonove, upozorenja, nekima čak objasnili, nemojte da vam pokucaju na vrata, te ni rezidentni Bošnjaci. Jer postoje granice tolerancije i jednog naroda kakav je bošnjački. Evo, tamo pred polazak ovamo sam saznao da je rukovodstvo SDA također, hvala dragom Allahu, reagovalo i reklo da u slučaju da se tako nešto desi, da neće prihvatiti rezultate popisa. I ta priča možda više nije ni bitno. Mi znamo koliko nas ima,
taj popis stanovništva je nama pomogao da učvrstimo svoj identitet, jer smo vidjeli koliko dušmana na Ekavici na televiziji nastupa i objašnjava nam građanin prije svega. Bošnjak ne može biti građanin, kaže. Čovjek prije svega, nema kakvih kampanja, nebulozne nije bilo. To je prošlo. Ali je sad došao ovaj paket, Čović, Dodik. Šta mi možemo uraditi? Možemo braniti našu Bosnu. Ona se danas politički najviše brani u Republici Srpskoj. Ja sam sa svojom suprugom, sa svojom sinom, prošle godine, negdje početkom godine, preselio u Banja Luku i, kao što znate, učestvovao u kampanji za izbore. Pokrenuli neke procese i došli smo do jedne situacije da kod Bošnjaka se budi energija. Budi se jedina zdrava logika koja je, nažalost, kod nekih političara napuštena. Da Banja Luka nije niti može biti srpska. Da Trebinje nije niti može biti srpski. Da Zvornik nije i ne može biti srpski. Ni Doboj, ni Bijeljina, ni Gradiška, ni Prijedor, ni Višegrad, ni Foča. Da su to naše čaše. I da možemo sasvim racionalno, ako malo razmislimo, shvatiti. Izgubimo li te čaršije, nećemo Bosnu odbraniti na Kozjoj ćupriji pred Sarajevo. Bosnu smo izgubili. Druga stvar, da mi nemamo pravo to zvati srpskim gradovima, jer desetine hiljada šehida je stoji svojim dijelom iza tih gradova i svjedoči da su to bošnjački, bosanski grad. I bit će ako Bog. Mi moramo pomoći te ljude koji su danas izvrgnuti neviđenoj diskriminaciji, srbizaciji i pravoslavizaciji. Navešću vam nekoliko primjera. Nema zemlje u Evropi, svijetu, gdje ako malo skupite učenika, nije problem da imate nastavu na bosanskom jeziku. U našoj Bosni i Hercegovini, gdje smo većinski narod, mi nemamo pravo na bosanski jezik u tom entitetu, u mnogim školama. Kažem, u mnogim školama, u nekim imam. Srpska politika je pragmatična. Ako se vi ne bunite, onda oni idu sve dalje. Ako vi kažete, mi smo se već navikli na grafite, klaćemo balije, onda će oni otići korak dalje pa početi klat. I ovo gdje mi sad imamo konfrontaciju, a to je Vrbanjci, nisu to Vrbanjci, to su Hanifići, to su Šiprage, to su Večići, dakle sva ta mjesta okolo Vrbanjaca, to je činjenica da nakon popisa ljudi su rekli, pa nećemo mi više da učimo srpski jezik, naš jezik, bosanski jezik. Mi imamo svoju istoriju, svoje nacionalne predmete i tako da. I pogledajte šta se radi u Republici Srpskoj. Oni imaju u sudstvu instruirane ljude kako, kad smo mi u pravu, bilo kao pojedinci, bilo kao zajednica, kako da to izigraju. Djeca i roditelji iz Vrbanjaca su tužili Republiku Srpsku i školu. I sud je donio ovakvu odluku. Jest, istina je da su bošnjačka djeca diskriminisana, da im je onemogućeno učenje bosanskog jezika i nacionalne grupe predmeta, što je suprotno postojećim zakonskim propisima. Ali oni gube godinu zato što tužba nije blagovremeno uložena. Imate stotine takvih presuda. Ili recimo za Ferhadiju, na Vrhovnom sudu Republike Srpske. Jest istina da je Republika Srpska, citiram otprilike presude, jest istina da je Republika Srpska krivac za rušenje Ferhadija džamije. Tačno je da je šteta 53 miliona maraka i da je Republika Srpska dužna nadoknaditi tu štetu, ali sudski vještak koji je vještačio i pravio procjenu šteta, u trenutku kad je vršio vještačenje, imao je sukob interesa jer ne znam, nije bio u nekoj komisiji i onda se sve to ukida i obnavlja postupak.
Oni su majstori za tako. Ili, vi sad imate ured. Ukoliko kontinuiran određen period ne plaća se porez na nekretnine, imovinu, zemlju, kuće, Poreska uprava Republike Srpske ima pravo staviti tu nekretninu pod hipoteku, što je oteti. Oni sistematski, dakle, rade da imovinu otmu. Da Bošnjake srbiziraju, pravoslaviziraju. Gdje god mogu. Da hoće da pravoslaviziraju, najbolji je primjer da tamo nemate problema, recimo da dobijete kredit za uzgoj svinja. U Šipragama, mjestu kraj Kotor Varoši, koji također blizu Vrbanjaca, masovno se uzgajaju svinje. Bošnjaci uzgajaju. U Prijedoru su oni organizovali, možda ste čuli na televiziji, svjetsko kaže takmičenje u jedenju čvaraka. I prvo i drugo mjesto su osvojili Bošnjaci. I vidite, mi ko Bošnjaci moramo se boriti za svakog Bošnjaka. I zato što je pobjedio u tim čvarcima. Trebamo učiniti sve da ga pokušamo vratiti. To je naša obaveza. I ko muslimana, i ko Bošnjaka. Trebamo razumjeti sve greške naših sunarodnjaka. Naravno da je to teško. Ali moramo učiniti, i ja mislim da smo i na pozitivnom putu, jer u proteklih 100 godina Bošnjaci nikada nisu bili u situaciji da ovako pričaju o projekcijama svojih ciljeva, svog identiteta, svoje kulture. Mi smo vazda bili u situaciji da se opredjeljujemo. Jesi li pro austrijski, jesi li pro turski, jesi li pro srpski, jesi li pro hrvatski. Čak i nakon Drugog svjetskog rata, kad smo učestvovali u antifašističkoj borbi, kad su nam i davali da imamo u Titovoj vojsci posebne muslimanske jedinice zbog ishrane i tako dalje, kad se rat završio, ništa nije važilo. Bilo je ona krilatica, Bosna nije ni srpska, ni hrvatska, ni muslimanska, nego i pri čemu ne znam što smo mi vazda na trećem mjestu. I sad mnogi naši političari, gledam sam na televiziji, pratite ih. Nikad ne kaže Bošnjaci, Srbi i Hrvati. Jer nama pripada prvo mjesto i po broju, i po azbuci, i po abecedi. Ne, oni sve nabroje i Bošnjaci. Da ne bi pogrešno se shvatilo, da oni nešto ne bi zamjerili, tako da. Da se vratim na taj 45. Kada je 45. nema, kaže, pet buktinja plamti da pričaju svima da u našoj zemlji, to je Jugoslavi, pet naroda ima. Pa su Crnogorci narod, Makedonci, Hrvati, Srbi i Slovenci su narod, a Bošnjaci ni pod imenom muslimani, ni pod imenom svojim istorijskim Bošnjaci nisu narod. Nego na popisu 48. uspjelo se izdejstvovati, kaže, i to u nekim mjestima, kaže, imate pravo da budete neopredjeljeni. Ali pazite, te 48. pa 53. ko ima vremena, ko želi time da se bavi, uzmite dokumente pa ćete vidjeti šta znači to neopredjeljeni. Nije to sad ljudsko pravo, pa kažu neću da su ni za što opredjeljeni. Nije. Nego oni kažu, oni imaju pravo da ostanu neopredjeljeni dok se ne odluče jesu li Srbi ili Hrvati. Dakle, nama je projektovana neopredjeljenost. Još se nismo opredjeljili jesmo li Srbi ili Hrvati. Zbog toga njih boli bošnjački identitet. Oni su uoči agresije na Bosnu i Hercegovinu prihvatili nas kao vjersku skupinu. Imali smo mi ponude iz Beograda i Zagreba. Tuđman je govorio od nade povijesno bute Hrvati, islamske vjeroispovijesti, što je pogrešno, mi nemamo nikakve ispovijesti. Imali smo od Miloševića, bute vi Srbi, islamske vere, ali ne možete biti Bošnjaci, ne možete biti politički faktor, ne možete imati svoju državu. E, zbog toga je važno ovo s početka da mi na svakom mjestu svjedočimo Bosna i Hercegovina je naša država. Mi imamo pravo. Zašto smo mi formirali ovaj bošnjački pokret za ravnopravnost naroda? Da rasvjetljujemo stvar, da Bošnjaci ne traže ništa drugo nego što svi drugi imaju. Otkud kaže vaša matična država Bosna? Kažu ovim u Sandžaku, Bošnjaci. Pa gdje im matična država? Licemjere, dvostruki aršini na sve strane.
A naši, nažalost, iz neznanja, nesposobnosti, a vrlo često iz podaničkog mentaliteta, prihvataju sve. Kad pobjedi onaj, ili kad Ljajić onaj dobro igra fudbal, oni kažu srpski, kaže nogometaš, srpski fudbaler, Ljajić ili ona u atletici, ne znam ni ja, pobjedila, kaže srpska atletičarka, osvojila prvo mjesto na evropskom prvenstvu. Kad Mevlid Jašarević dođe i bez veze, bez ikakvog razloga počne pucati ili po nekčijem nalogu po američkoj ambasadi, oni kažu terorista, bošnjački terorista. Pa nije on, on je iz Srbije, nije uopšte nije bio državljanin BiH. Ja sam tad zagovarao stav, hajmo uložiti protestnu notu u Srbiji, što nam šalje terorist. Ne, mi se odmah izvinjavamo. Vamo, dakle, malo više, ali ide, hvala dragom Allahu, ide zahvaljujući vam. Dobro ja znam sve te političare u Republici Srpskoj, lično znam. Želim vam reći, najviše se plaše dijaspor. Jer naš narod tam je u velikoj ekonomskoj oskudici i sad kad su bili izbori, oni su to plaćali. Veliki broj Bošnjaka je glasao, nije se opredjeljivao između Sejfudina Tokića ili Ramza Salkića, nego između Dodika i Tadića. Jer su pare bile. Ja razumijem i takve Bošnjake. Jer oni imaju pravo da nikom ne vjeruju. 20 godina tamo se priča kako se šalju milionska pomoć tamo. A ovi što ko fol predstavljaju tamo Bošnjake samo potpišu revers i vrate to sebi. Pa u Srebrenici, najbolnijoj našoj bošnjačkoj rani, sad prvi put imamo načelnika koji živi tamo. Svi ostali načelnici nisu uopšte živjeli tamo, nisu ni krili da živi. I to je znak da situacija popravlja. U izrastanju jednog naroda kao političkog faktora traje to. To traje. Mi živimo u istoj istorijskoj sekundi kad je jako važno da se vi registrujete za izbore i da učestvujete na izborima, lokalnim izborima. Jer mi od 63 opštine u Republici Srpskoj u 43 nemamo ni jednog odbornika. U Banja Luci već 12 godina nemamo ni jednog odbornika. Nikoga nema. Čak nacionalne manjine poput Roma dolaze često pa pitaju eto, u Gradiške ili Efendija treba li šta pomoć za Bošnjaki jer oni su dobili mjesto tamo. Ili, želim reći ovo namjerno, bolno je li istinito. U Banja Luci postoji katolički školski centar. U katolički školski centar ide 3/4 učenika bošnjačke djece. Nastavni kadar je sav, ide iz Srba, Hrvata, katolika, nema ni 5%. Svake godine najmanje 1 000 000 maraka iz budžeta Republike Srpske direktno ode za finansiranje tog centra. Pa jesmo li mi mutavi? Jer mi ne znamo napraviti obdanište? Zar mi ne znamo napraviti bošnjački školski centar? Za uzor. Koliko mi imamo sposobne djece pokazuju uspjesi novih generacija koje su rođene u dijaspori, u inostranstvu. Ne, to je do naše organizovanosti. Zar mi treba da kupujemo i na Mevludima dijelimo Vitinku, reci. Vitinka koja izvire u Kozluku, koja je vlasništvo jednog četnika, firma je vlasništvo jednog četnika, koji ne prođe dan da ne iskoristi nešto da uloži protiv Bosne i Hercegovine ili kaže protiv Bosne. Zapošljava 2,5 Bošnjaka, a prodaja mu je 80% u federaciji, uglavnom u Tuzlanskom kantonu. Pa šta treba da se desi da mi kažemo, nećemo tu Vitinku valapiti. Moramo razvijati ekonomsku solidarnost, podršku, pomoć. Ne može nama, niti trebaju Jevreji biti uzor, ali važno je reći da je 12.000 Jevreja u Banja Luci, kao što je 12.000 Bošnjaka, možete zamisliti, znaš šta, mi tamo nemamo obdanište. Mi trebamo vašu pomoć. Bošnjaci, posebno manjem BiH entitetu, trebaju vašu pomoć. Treba onaj Bošnjak, magistar nauka, u Nevesinju, u selu Kljuna, koji, meni kažu, on je malo prolupo. Ja sam pričao sa njim. Magistar nauka. Dobitnik Zlatnog Ljiljana. Kaže, ja sam uzmem traktor i ore.
kogod hoće šta sijati, ja orim. Besplatno orim. E to su danas borci za Bosnu i Hercegovinu. Ne oni što se takmiče u Sarajevu za 4 ministra, 2 pomoćnika, 3 ne znam nija čega, javna preduzeća i tako dalje. Njih trebate pomoć. Njima je potrebna pomoć jer oni čuvaju granice Bosne i Hercegovine. Ugasili se vatra u Nevesinskom polju, u bošnjačkim kućama. Ugasila se jedna perspektiva za Bosnu i bošnjački narod. Kako se organizovati? Organizovati oko konsenzusa. Mi smo imali u istoriji zabilježene tri uspješna pokreta. 31. kada se raspadalo, Ahčare se vidjelo se raspada Tursko-Osmansko carstvo. Kada su naši preci išli po 10 godina u vojsku, nisu se vraćali. U jednom periodu čak 95% im se nije vraćalo. Ili su se vraćali kao invalidi. Kada su, često govore kako su kršćani bili ugroženi u Osmanskom, nisu morali ići kršćani u vojsku. Samo su morali ići muslimani, bošnjaci. I kada su ginuli na ratištima u Rusiji, na Krimu, ne znam nija gdje, a austro-ugarski zločinci prodirali u dubinu Bosne, pa je Eugen Savojski ovdje u Beču, imate njegov spomenik, zapalio Sarajevo. Krvnički zapalio Sarajevo i preko 10.000 robinja, bošnjakinja, žena, mladih žena i djevojaka doveo u Beč ovdje i bukvalno im prodavao kao roblje. Onda je Husein kapetan Gredačević zajedno sa svim begovima, agama, ulemom, organizovao pokret i rekao, ljudi, mi nismo protiv Osmanskog carstva, mi ćemo braniti Osmanskog carstva na granicama Bosne. Naravno, turska sultani koji su već upali u korupciju i tako dalje, dali su Ati Šerif Srbiji, dali tim Ati Šerifom i čak neke teritorije Bosne i Hercegovine, što je bio u stvari presudan okidar za tu pobunu. Husein kapetan je organizovao vojsku, pobjedio tursku vojsku na Romaniji, pa pobjedio na Kosovu, pa mu oni poslali ferman, vrat se ti tamo, dobit ćeš ukaz o tome da si ti vezir. On je bio godinu dana vezir, čekao da mu stigne to iz Stambula i naravno, jel? Umjesto toga stigla mu je prvo izdaje unutar bošnjačkog naroda i tako dalje. I na kraju je završio u Stambolu zadaljen Sviljan i Gajtan. Ali to je bio jedan period kada je u borbi za Bosnu učestvovali pravoslavci, katolici i bošnjaci. Onda je nastao najteži period za Bosnu, jer ovi što su izdali Husein kapetana vrlo brzo su pobjedni, a oni što nisu pobjedni došli u Omer Paša Latas, Mićo, pa je to u jednom opštem pogromu svih viđeniji bošnjaka, obrazovaniji, dokrajčeno. I mi smo dočekali austro-ugarski period, aneksiju, odnosno Berlinski kongres, pa posle toga aneksiju, bez neke inteligencije, bez... Krenuli su i oni genocidi, sad ne govorim, balkanski ratovi, pa... I kada je nastala kraljevina SHS, kad je Mehmet Spaho organizovao jugoslovensku muslimansku organizaciju, svi su bili zapanjeni, otkud opet toliko muslimana? Imaju dokumenti. Zani kaže, nismo pobili, zani nismo raselili, zani nismo pokrstili. Jer to je njihova ideja. Koja su i u Republici Srpskoj danas, kao politika oficijalno provodi. I Mehmet Spaho je okupljio taj narod, držao, bio čak prevaga u vlasti u kraljevini SHS. Pa je onda to bilo, pa evo sad, i evo do perioda smo došli. Do perioda, mi smo, jel, naš narod je vezan za prvog predsjednika, emotivno vezan za prvog predsjednika, Rahmetli Aliju Izetbegovića. On je predvodio taj historijski pokret koji je doprinjao priznanju Bosne i Hercegovine. Naravno, sa nekim manjkavostima. Moglo je bolje, kap, jer moj prijatelj, dugogodišnji politički saborac,
Selim Bešlagić uvijek imao na to običaj reći da je moglo, bilo bi. Ja mislim da mi tako Bošnjaci trebamo rezano. Za prosutim lijekom ne vrijedi. Imamo ovo i hajmo popraviti. Dakle, pokreti su ti koji Bošnjacima daju snagu. Neka stranaka, neka različiti i opcija, ne smeta to. Ne može se nikad to sve. Ali, brate mili, kako Srbi mogu pričati jednu te istu priču? Kako Hrvati mogu pričati jednu te istu priču? Kako Jevreji? Nemaš ti kod njih, ne smije spomenuti da nije bilo holokausta. Odmasi. Dakle, sloboda zastupanja naroda može ići do granica dok ne prestaje, postaje biti izdaja. Ali mi imamo izdaje. Mi imamo permanentno izdaju nacionalnih interesa Bošnjaka u Republici Srpskoj. 5 ministara mi tamo imamo. General Cerman, naš predsjednik Ustavnog suda iz Kotor Varoši, Bošnjak, dobio je neki dan najveće priznanje Republike Srpske, krst sa nečim, vjerujte, ne mogu sjetiti imena. I pazite šta je bilo još. On je odabran u ime svih tih dobitnika da se zafali. I on je u jednoj rečenici rekao, kaže, dok je Republike Srpske, bit će i nas. To je tačno. Takvih Bošnjaka će biti dok je Republike Srpske. I to je još jedan argument da mi moramo ići u demontiranje Republike Srpske. U uništenje Republike Srpske. Evo vam prije. Evo vam, hajmo se dogovoriti. Republika Srpska ne može opstati ako je 3 tačke ugrozi. Banja Luku, Doboj, Zvornik. Banja Luka, ona je srpski grad onako zato što su oni napravili. Promijenili gore, više nije šeher nego srpske toplice, više nije Mejdan nego Obiliće, mada Obilić nikad nije bio. Ulice su izmiješali, ideš ulicom Kralja Petra pa Obrenovića desno pa, ali niko ne priča tako fjuri. Ulica u kojoj mi živimo, niko, čak ni mještani, niko nije skinuo natpis Osmana Đikića. Jesu oni stavili Kralja Nikole, ali ima, svako je ostavio onu tablu Osmana Đikića. Jest i većinski ono danas postao ništa. Ali malo šestarom napravite regiju za okružite jedno 100 km, to je bošnjačka regija. Bužim, Cazin, Bihać, Prijedor, Kozarac, koji moramo napraviti opštinu to. Što znači problem u našim glavama. Mi Banja Luku ne prihvatamo kao svoj centar. Ona je naš centar, naš grad. Što bi naši oficiri tamo 7 godina radili, još će 7 godina raditi, tako što će 5 dana tamo raditi po kasarnama, na Manjači, na Kozari, na Mahovljanima i onda za vikend sa numama u neko selo, nema ništa protiv, Sapne, Cazina ili tako dalje. Kad imaju pravo da žive u Banja Luci. Pitao sam njih što. Rekli su, evo ako ti budeš izabran i odlučivo, o tome odmah ćemo doći. Treba nam obdanište. Pa zar je problem napraviti obdanište? Što nekim tim Turcima koji se fale da su napravili 100 obdaništa? Vala, najpreče u Banja Luci. Eto, zadnje su pravili u Cazinu, ja sam rekao onom načelniku u Greševiću, vala, preče je bilo u... I onda je načelnik rekao, eto mi ćemo opština pomoći da se pravi. Dakle, narod samo treba organ za pokrenuti. Doboj, 34% sad je Bošnjaka u opštini Doboj. Jer je Dodik, onaj Petrovo, da bi oslabio SDS, napravio novu opštinu. A okolo, Jela, Tešanj, Doboj istok, Doboj jug, Gračanca. Apsolutna većina. Zvornik, od Sapne do Drine ima koridor 50 km bošnjačke zemlje i bošnjački naziv. Hajmo tako razmišljati. A nemoj sad, znaš kako Bošnjak rekao, ma ne merimo mi to, gdje će mi to. Da su Albanci 80. godine, kad je neko rekao Kosovo Republika, a mnogi se smijali, da je rekao ne merimo mi to, ne bi ni ostvarili. Nego su svi vjerovali, Boga mi, Kosovo postade država, republika, zaokruženija, stabilnija nego naša vijekovima stara Bosna i Hercegovina. Mi moramo vjerovati u snagu Bosne, ali da bi mogao vjerovati, moramo biti jedinstveni, solidarni. Začas je nama ući unutar bošnjačke rasprave. Na svakom nivou. Draže nam je raspravljati međusobno.
Ja preporučujem svakom Bošnjaku, kad dođe u neku takvu raspravu, nek samo razmisli. Teoretski, eto, sve se završi ta rasprava i on bude u pravu. Hoće li ikakve koristi što je on u pravu imati narod i država? Ako će imati narod i država, nek nastavi tu raspravu. Ali ako će samo on biti zadovoljnik, sam rekao da sam ja u pravu, onda vala ne vrijedi to toga. Eto, ja ću odmah reći u pravu. Hajmo se boriti oko strateških stvari. Ja se plašim da malo zloupotrebljavam vaše vrijeme pažljivog slušanja, a ovaj, ljudi koji ovako govore, kad im pažljivo slušaju, onda oni se ne mogu zaustaviti nikako. hvala vam na vašoj pažnji. Želim vam za kraj reći samo jedno. Bosna treba svakog Bošnjaka. Hvala. Zahvaljujem se uvaženom magistru Sejfudinu Topiću na ovako lijepim riječima. Ja sam vam rekao danas kad sam došao ovdje, eto, koliko volim, a i vi, Bosnu poslije ovakvog predavanja, ovakvog govora, nekako je još više volim i još mi je više prirasla srcu. Prije nego što dam riječ našem predsjedniku, samo jednu, ne znam, tu Sejfudin bolje zna, američki državnik, je li Washington ili je Lincoln, pričajući američkom narodu, kada su bile reforme, promjene i tako dalje, bodrijeći svoj narod, da vole Ameriku, da radi, da su oni najbolji i tako dalje. Upravo ovako kao što smo danas čuli, i onda na kraju poenta je bila, on kaže, vi ćete uspjeti i vi ćete to ostvariti samo pod jednim uslovom. Samo pod jednim. Ne smije biti sumnje nikakve u to. Ako budete sumnjali, sve će pasti. Zato i mi, braću, poslije ovih riječi što smo čuli od naše Sejfudina, ne smijemo nikoliko jednu zeru da sumnjamo i mislim da sam bio u pravu kad sam na početku rekao, čini mi se svako od nas sada da bi otišao i u Banja Luku i u Prijedor, otišao bi u Dobu i u Zvore, da bi smo čuda pravili, jel tako? I da Allah Đelešanuhu da nas ta snaga drži, inšala pobjeći ćemo. Riječ dajem našem predsjedniku Gabeliću. Kod mene nema rječnika Republika Srpska. Ja inače sam iz Srebrenice i ne mogu se pomiriti sa tom riječ nikad. Znači, mi vas podržavamo u svakom pogledu i hvala vam na vašem današnjem odzivu. Mi smo se trudili da budemo u što većem broju i ujedno bi poselamio, znači, naše uvažene goste, isto tako našeg uvaženoga efendiju Isaka Ahmetovića i Muhameda Mahmutovića i našega kamermana. Hvala vam još jednom na vašem odzivu. Esselamu alejkum.